Oca i Sina i Svetoga Duha. Sveti oci, poučavajući nas putu spasenja, uvek su učili da je greh neodvojiv od đavola, da je nemoguće činiti greh, a ne imati posla sa đavolom. Kroz greh đavo upravlja ljudima. Greh jeste ta nečista, užasna, strašna sila kojom đavo nas odvaja od Boga, udaljava nas od onog puta koji je Bog zacrtao čoveka kada ga je stvorio, puta ka večnosti, ka carstvu nebeskom. Od puta evanđelskog, od puta zapovesti Božije. To nam potvrđuje i pokazuje i ova evanđelska priča o gadarinskom besomučniku. Koga čuje Hristos, kroz ovaj događaj, kroz iseljenje ovog besomučnika pokazuje zašto je on došao ovaj svet. Došao je da protera đavola, da protera greh iz čoveka, da isceli grehoimanog i đavoimanog čoveka, odnosno čovečanstvo. Greh jeste zato strašan što ima tu moć da odvoji čoveka od Boga, od našeg tvorca, od izvora našeg života, od izvora našeg postojanja. Zato je greh toliko strašan i užasan za čoveka, ali on je poražen Bogočovjekom Hristom. Hristos je raspet na krstu prinao žrtvu za grehe naše. Darovao nam je kroz krst, kroz tu svoju žrtvu i vaskrsenje silu da se suprotstavljamo grehu i đavolu. Darovao nam je kroz svoje svete evanđelske zapovesti, darovao nam je kroz svete evanđelske vrline kojima nas neprestano poučava u čitavom svom evanđelju. Sve Bogočovjekove reči i nauka svodi se na to da ispravljamo sebe, da popravljamo sebe, da se uklanjamo od greha i da se priklanjamo u vrlini, jer nemoguće je okrenuti lice Bogu ako pre toga ne okrenemo leđa grehu, kaže sveti vladika Nikolaj. Greh, dakle, jeste taj glavni naš neprijatelj, kako je sveti apostol Pavle kaže, jer je greh demonski izum. Sveti apostol kaže, mi se ne borimo protiv tela i krvi, već protiv poglavarstva i načelnika tame. To je satana, to su demoni, tvorci greha i upravitelji greha. I ovim svetom, odnosno ljudima ovome svetu, đavo upravlja preko greha. Zato i sveti Jovan Zlatousti kaže, ne govori mi da imaš greha, da nemaš đavola u sebi. To ne znači da su svi ljudi posjednuti, demonizovani, poput ovog gadarinskog besomučnika koji je Gospod samim prisustvom svojim iscelio, reči svom božanskom i svemoćnom. Ali to znači da je ishod isti. Bio đavo van nas ili u nama, on grehom upravlja nama ukoliko se priklanjamo grehu. Činimo greh, a ne kajemo se. Ne iscelujemo sebe, ne lečimo sebe od te strašne duhovne bolesti koje se zove greh. Evo, Bog nama daje svoje božanske sile u crkvi svoje upravo za borbu protiv greha i protiv tvorca greha, to je đavo. Darovao nam je post koji upravo počinje sada, jedan od crkvenih postova, to je božićni post. Darovao nam je post da jedući postnu lakšu hranu i naše telo biva lakše. Kao što sveti Vasilije veliki u postu govori o uzdržanju, dakle, i kaže, ona lađa koja je prenatrpana, prepuna, nju lako potope morski talasi na pučini. Ali ona lađa koja je laka, odnosno telo koje je olakšano postom, ono lakše brodi kroz pučinu ovog života i lakše izbegava te bure grehovne, bure i talasi iskušenja u ovome svetu i prohodi taj svoj put, tu svoju plovidbu ka carstvu nebeskom, ka toj mirnoj luci ka kojoj svi težimo, živići u crkvi Božjoj, toj barci spasenja. Dakle, post ovaj telesni ima za cilj da nam olakšava onaj post duhovni, da nam bude pomoćnik u duhovnom postu koji se sastoji u uzdržanju od svakoga greha i koji smo dužni da upražnjavamo i u postu i van postu sve dane našeg života. Jer mi nismo hrišćani samo u toku posta, već i van posta. Zato treba da se trudimo posebno ovim danima posta, da se toga sećamo, da se u tome vežbamo. Da kroz post, kroz molitvu, kroz ispovest i pokajanje,
proverimo sebe i svoju dušu, koliko smo se kroz greh udaljili od Boga i da se očistimo ispovešću i pokajanjem i da se vratimo Bogu, da se vratimo evanđelskom putu zapovesti Božje koji vodi ka Bogu, ka životu večnom, ka carstvu nebeskom za koje smo stvoreni. U ovome svetu koje je prepuno iskušenja nas đavo neprestano vara raznim zemaljskim zadovoljstvima, a zadovoljstva jesu taj omad, to pakovanje u kome se uglavnom kriju gresi. Sveti apostol Pavle upozorava upravo na to i kaže: staranje o telu ne pretvarajte u pohote. Dakle, telu ljudskom je potrebna hrana, potrebno je izvrsno staranje. Ali savremeni čovjek je od toga napravio idol sebi. I na prvom mestu postavio staranje o telu, a ne staranje o duši. Ovde ne govorimo samo o toj izbirljivosti u hrani, o tome što je današnji čovjek postavio hedonizam, tu pohotu, telesnu pohotu ka hrani, pohotu ka drugom telu kao mjesto svog života. Već ovde govorimo često i o zabludi u koji hrišćani upadaju. Time što misle da u crkvu dolaze samo da bi živjeli dugovečno, da bi ovde bili zdravi. I time prenebregavaju onu glavnu poruku Hristu, glavnu poruku evanđelja i crkve, a to je da u crkvu dolazimo da bi sticali život večni, a ne ovo telesno zdravlje. Pre svega zdravlje duše, a onda će Gospod dati dovoljno telesnog zdravlja kako bi telo moglo da služi duši, a duša da služi Bogu. Jer Gospod je nas stvorio kao hramove svoje. Tela naša, duše naše su hramovi koji treba neprestano da se osvećuju blagodaću Božjom, koji su stvoreni da u duši svoje svetim vrlinama, pre svega molitvom, neprestano služimo Bogu, a ne grehu. A nemoguće je služiti Bogu ako se ne uklanjamo od greha. Borba protiv greha jeste borba protiv onog što nas udaljava od Boga, što nas potiče na tom putu spasenja, putu ka Bogu. Zato je svoj evanđelje koncipirano, usredsređeno upravo na taj jedinstveni podvig, na podvig borbe protiv greha. To je naš glavni neprijatelj. Mi današnji ljudi se često bavimo raznim teorijama. Razni globalisti zaista ugrožavaju današnji mir, današnju slobodu i dostojanstvo čoveka. Međutim, podsjećamo na reči svetog apostola. Mi se ne borimo protiv tela i krvi, već protiv poglavarstva vlasti i tame. To su demoni, to su đavoli, to su duhovni naši neprijatelji koji upravljaju kroz one ljude koji se priklanjaju grehu, koji greh vide kao smisao svog života, grehovne naslade i uživanja. I sveti naš starac vladika Artemije među mnoštvom svojih duhovnih pouka imao i tu pouku koja govori o smanjenju greha u nama i u svetu. To je put, to je rešenje za izbavljanje svih ovih muka i nevolja kojih će uvek biti u ovome svetu. Ovaj svet je uvek u nekom predapokaliptičnom stanju. Uvek je pokretan raznim antihrišćanskim vođama i duhovima. I to je znak da mi hrišćani uvek moramo da se suprotstavimo Hristom i Duhom Svetim. I svetim evanđeljem i evanđelskim životom, našom verom pravoslavnom, kojom treba da živimo, da je nosimo u nama samim, u dušama našim, u srcima našim, u umu našim. A to ćemo uspjeti ako po njoj živimo, ako živimo po zapovestima Božijim, po poukama evanđelskim i svetootačkim. I zato i u današnjem vremenu naš glavni cilj u duhovnoj borbi nisu ljudi, nije borba protiv ljudi, nego protiv đavola koji je tvorac greha i protiv greha. Treba uvek to imati na pameti. Glavna naša borba, dakle, jeste greh, jer gresi su glavni izvor svih nesreća i nedaća. Sveti Justin Ćelijski kaže: nema zla mimo greha i van greha. Greh jeste to zlo, greh je glavni izvor zla i svih nedaća u ovome svetu. I to je glavna meta u našoj duhovnoj borbi, odnosno ono protiv čega treba da se ustremimo. Znači, treba da se ustremimo, protiv čega treba da se borimo. Postom, molitvom, ispovešću i pričašćem, kako nas crkva uči, kako nas evanđelje uči. Neka nas sve blagi Gospod u takvoj borbi ukrepi, posebno ovim svetim danima Božićnog posta,
da pripremljeni postom, molitvom, ispovešću, pokajanjem dostignemo i ovaj veliki praznik rođenja Boga čovjeka Hrista i tu veliku duhovnu radost što nam je Bogomladenac Hristos došao i sveti. Amin. Bože daj. Srećni Bogom blagoslovljeni današnji praznik i početak posta.